الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. زاهل بريفة الله جل وشانه ودنسيم صلاة السلام نبسني الله وصليك محمد صلى الله عليه وسلم. كاجة أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da učini što više vremena u našem životu provedeni sa Kur'anom i družeći se sa Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć počinjemo sa komentarom jedne nove kur'anske sure. Ili, tačnije, kao što smo to već najavili, sa tumačenjem, sa tefsirom, sa komentarom sure Al-Kahf. Sure Al-Kahf, koja u prijevodu znači pećina. Ovo je najduža kur'anska sura koju smo do sad tumačili, odnosno sa čim tumačenjem počinjemo. Sve ove kur'anske sure do sada koje smo tumačili bile su, da kažemo, relativno kraće sure. Međutim, ova kur'anska sura je inače jedna od dužih kur'anskih sura. I večeras, uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć, počinjemo sa komentarom ove kur'anske sure, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari ustrajnosti, pa da je isto tako završeno. Na samom početku odmah se postavlja pitanje, odnosno da postavimo pitanje, zašto baš sura Al-Kahf? Zašto tumačimo i zašto smo počeli sa tumačenjem ove kur'anske sure? Draga braćo, ova kur'anska sura, kao što znate i kao što to činite, je kur'anska sura koja se češće uči. Jer je od sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da se ova kur'anska sura uči petkom. Da se uči svakog petka. Znači, kao što ćemo vidjeti, pohvalno je da se ova kur'anska sura prouči u dan petka ili u noći petka. Znači, ono što kod nas narod kaže, uoči petka, odnosno u noći petka. Znači, kada četvrtak na večer, kada nastupi akšam, tada po šarijatskom računanju, tada nastupa novi dan. Od akšama nastupa novi dan. I onda kada, na primjer, u četvrtak kada nastupi akšam, tada počinje noć petka. Znači, to se računa, znači, dan petka. Noć petka, onda dolazi dan petka. Znači, od tog vremena, od akšama četvrtkom, posle akšama četvrtkom, od tada se računa petak, tako da odmah tada možeš komotno da počneš sa učenjem sure Al-Kahf. Znači, kao što vidimo, zasigurno možda ima i oni koji ne praktikuju tu praksu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Međutim, zasigurno ima dosta oni među vama i oni koji nas slušaju i oni koji će nas slušati, koji uče svakog petka ovu kuransku suru, pa bi naravno trebalo da se zna značenje toga što se uči. Jer, draga braćo, jedna od osnovnih stvari koju treba da znam jeste jedna od osnovnih stvari koja je bila kod prvih generacija muslimana, kod pravih muslimana, jeste da su oni uživali i osjećali slast prilikom učenja Kur'ana onda kada su znali šta uče. Znači, to njihovo uživanje i osjećanje slasti prilikom učenja Kur'ana, što ste naišli na više mjesta, znači to je bivalo i to biva onda kada čovjek zna značenje onoga što uči. Jer kako će čovjek osjetiti slast ako uči nešto, međutim ne zna značenje toga? Ne, nego čovjek mora da zna značenje onoga što ga uči i onda prilikom učenja toga da se sjeti da ima na svom umu šta to uči, onda će čovjek osjetiti slast toga. I zato kaže Ibn Jarir at-Tabari, jedan od najpoznatijih mufessira, komentatora Kur'ana, koji imao nadimak šehhul mufessirin, šehh mufessira, profesor mufessira, on je govorio, wa inni la a'jabu, govorio je, inni la a'jabu
mimmen qara al-Qur'an wa lam ya'lam ta'wilahu. Kaže, ja se uistinu čudim. Kaže, ja se zaista čudim onome koji uči Kur'an, a ne zna njegovo značenje, kejfa jel tadzu bi qira'atihi. Kako on može da uživa, kako on može da osjeti slast prilikom tog učenja Kur'ana. I zato, draga braćo, mi s ovim podstičemo. Nije da kažemo, nemojte to be Arabi učiti, jer možda ne znate arapski jezik, možda ne znate znanje, pa možda ne znate značenje, pa nemojte učiti. Ne, nego s ovim podstičemo da čovjek, pogotovo mlad čovjek, svoju mladost potroši da bi stekao taj užitak. Jer čovjek musliman, draga braćo, musliman traži imanski užitak na ovom dunjalku. Čovjek ne traži užitak na ovom dunjalku koji je u haramu, da Allah dželešanu sačuva. Nego čovjek traži užitak, ali koji je imanski užitak. I zato najveći užitak koji može čovjek musliman da osjeti na dunjalku jeste prilikom učenja Kur'ana. Pa zato vam kažem, potrudite se, prije svega, ko ne zna da nauči kuransko pismo. Onaj koji zna, neka nauči pravilno učenje Kur'ana. Zatim da nauči što više može od Kur'ana. A onda, neka se trudi koliko može da pročita tafsira, da pročita knjiga u kojima se govori o komentaru određenih kuranskih sura ili kuranskih kazivanja, da sluša predavanje iz tafsira kako bi osjetio ovu slast. Ne kažem ja vama sada svi morate upisati kurse arapskog jezika, svi morate ići u medrese, svi morate ići. Ne, nego svaki čovjek shodno svojim mogućnostima neka uloži svog vremena i svog truda kako bi razumio Allahov dželašanuhu govor. I zato, draga braćo, traženje znanja, o tome nismo do sada govorili. Možemo slobodno reći da imaju dvije vrste traženja znanja. Prva vrsta traženja znanja jesu oni ljudi koji sama baš tome posveti. Oni koji se nazivaju tulab, studenti, učenici, ili što je prije kod nas narod govorio taleba. Znači, oni koji žele da se potpuno posvete nauci. Takvi ljudi, oni prisustvuju halkama, znači svaki dan uče arapski jezik, uče tafsir, uče fik, uče ovo i tako dalje. Međutim, druga vrsta, što hoću da vam kažem, jeste da kažemo, znači, oni drugi ljudi, znači, koji nisu rekli sebi da će čitav svoj život posvetiti nauci, nego oni koji imaju neke druge zanate, koji traže neke i uče druge nauke. Takvi ljudi također treba da budu oni koji traže znanje. Međutim, njihovo traženje znanja se sigurno razlikuje. Pa zato takvi ljudi, znači, oni moraju da vode račun o tome, da pročitaju što više literature, da prisustvuju predavanjima gdje se o tome govori. Znači, kako svake sedmice može napuniti svoje baterije, da nauči neki komentar nekog novog ajeta. Znači, svako shodno svojim mogućnostima. Znači, nemate osobe kojoj traženje znanja, draga braćo, nije obavezno. Međutim, sada, o tome smo prije govorili, međutim, sada ovdje govorimo konkretno kada je u pitanju razumijevanje Allahovog dželešanu govora. Kada je u pitanju razumijevanje Allahovog dželešanu govora. I zato sve ovo predavanje koje smo ovdje pokrenuli, o tome sam, to smo spominjali. Zašto smo baš odabrali tefsir? I vidjeli ste da smo uzimali tumačenje onih kuranskih sura koje znate ili sa kojima ste na neki način vezane. Upravo radi toga da budemo svi zajedno jedna generacija, jedan džemat, jedna omladina koja će svoju mladost trošiti uz Allahu dželešanu. Pa ne samo da učimo, da to bude puko učenje i recitiranje Kur'ana, nego također da znamo to značenje, kao što ćemo kasnije vidjeti iz govora Salafa i da naravno potom i radi. Zatim, draga braćo, kuranska sura, ova kuranska sura, sura Al-Kahf, je također od kuranskih sura o kojoj je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam više hadisa koji govore o njenoj vrijednosti. U sunnetu, zapamtite, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam je došlo više hadisa u kojima se govori o vrijednosti ove i fadiletu ove kuranske sure. Pa tako možemo prije svega vidjeti hadise u kojima se govori o vrijednosti, da se ova kuranska sura uči petkom. Zatim, hadisi u kojima je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio da oni koji nauče određen broj ove kuranske sure, da će to biti štit od deđala, ako zateknu deđala. I treća vrsta hadisa u kojima se uopšte govori o vrijednosti ove kuranske sure, kao što ćemo to vidjeti. Tako je zabilježio imam Hakim u svom Mustadraku i Bejhaqi u svom Sunanu,
od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, men qara'a surat al-Kahfi fi jevmi l-đumu'a. Men qara'a surat al-Kahfi fi jevmi l-đumu'a, eda'a lahu minan nuri ma bejna al-đumu'atein. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko bude učio suru Kahf petkom, ko bude učio suru Kahf petkom, ona će mu biti nur. Znači ona će biti sebeb da mu Allah Đelešanu podari nur. Sve do sljedećeg petka. U hadisku kojeg je zabilježio Imam Bejheqi u svom dijelu Šu'ab ul-Iman, također od Ebu Sa'ida al-Hudrija, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, men qara'a surat al-Kahfi. Men qara'a surat al-Kahfi jevm al-đuma'a, ada'a lahu minan nuri ma bejnahu wa bejna al-bejt al-atiq. Ko bude učio na dan petka suru Kahf, to će mu biti nur i koliko je između njega i Bejtul Atika, to jeste koliko između njega i Kabe. Koliko između njega i Kabe. Toliko ćemo Allah subhanahu wa ta'ala podariti nura. Nisam naišao u komentarima hadisa na neko šire tumačenje ovog nura. Šta se potije misli? Međutim, u svakom slučaju se misli o fadiletu, o odlici koju Allah subhanahu wa ta'ala dadne čovjeku koji izvrši ovo djelo, a to je da prouči suru Kehf petkom. Zatim u hadisu koji je zabilježio imam muslim od Ebu Derde radijallahu ta'ala anhu i Ebu Davud u svom sunanu, također Ebu Derde, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, men hafiza ašra ajatin min awvali surati l-kahfi usima minan dađal. Ko nauči, men hafiza, ko nauči na pamet, prvi 10 ajeta sure Kehf, ona će ga saštititi od dađala. Ona će ga saštititi od dađala. I također je došlo u rivajetu također muslima, ko nauči 10 zadnjih ajeta sure Al-Kahf, to će mu biti štit od dađala. Znači prvi 10 ili zadnji 10 ajeta ove kuranske sure. Draga braćo, prvo da pogledamo u to i da vidimo šta je to dađal. Mada nećemo tu otići opširno. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što znamo, nas obavijestio o predznacima sudnjeg dana. I imamo velike predznake sudnjeg dana, imamo male predznake sudnjeg dana. Od tih velikih predznaka sudnjeg dana jeste pojava osobe koja će se zvati Dajjal. Znači u sunnetu, pazite, u sunnetu vjerodostojnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam se govori o osobi. Koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nazvao Dajjal ili Mesihu Dajjal. Osoba koja će se pojaviti pred sudnji dan. Usko pred sudnji dan. Kojoj će Allah Đalešanu podariti neke mogućnosti. Neke posebne stvari. Neke nadnaravnosti. Sa kojima će ta osoba odvraćati ljude od Allahu Đalešanu puta. Pa se spominje da će oživljavati mrtve. Pa se spominje da će činiti ovo. Spominje se da će činiti ovo i tako dalje. I također u opisu te osobe, u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam je došlo da ima samo jedno oko. Da ima samo jedno oko. Znači to je u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam osoba. I za vrijeme, pazite ovo, za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallam bio je jedan ashab koji je, jel vidio Dajjala? To ćemo u sljedećem predavanju spomenuti. A vi sada potražite. Jeste pričao s njim, pitao ga za pavu, za ovo ili za verilo. Dobro, o tome potražite. Nećemo reći nego pogledajte za sljedeći predavanje. Uglavnom, u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam je došlo da je to osoba. Međutim, kao što smo spominjali, nekada davno je bila jedna sekta koja se zvala Mu'tazila. Koji su odbijali sve hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji su bili u kontradiktornosti sa razumom, po njihovom mišljenju. Mada po mišljenju ahli sunnata val džemata, ne može da dođe do kontradiktornosti između zdravog razuma i ono što je vjerodostojno došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa su te osobe odbijale veliki broj hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa makar da je došao u Buhari. Pa makar da je došao u Sahihul Buhari. Međutim, u naše vrijeme se pojavila jedna grupa koji sebe nazivaju racionalistima, modernistima ili kako god hoćete, koji također veliki broj hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa makar bili u Buhari, koji su po njihovom mišljenju, ono, da kažemo, smiješni. Oni kažu, sad u ovom vremenu da kaže da se pojavi neka osoba s jednim okom, odraćat ljude, oživljavat mrtve, kažu, to je smiješno.
Znači, nauka je daleko, odnosno to je daleko od nauke. I poriču takve stvari. Međutim, po mišljenju ehli sunnata vel džemata, to je od stvari koje su vezane za akidu, za vjerovanje. Za osnove vjerovanja. A to je vjerovanje u jedan od velikih predznaka sudnjeg dana, a to je osoba, pojava osobe koje se zove Dajjal. I zato poslanik sallallahu alaihi wasallam nas uputio da tražimo od Allaha dželle šanu zaštitu, da nas zaštiti od takvog iskušenja, da nas sačuva od takvog iskušenja. Pa zato imamo na svakom zadnjom tešehudu kada učimo, kada kažemo Allah dragi sačuvaj nas od džehennemske vatre, wa min fitnati mesiha Dajjal, i od iskušenja Dajjala. Znači, jer on kad se pojavi, to će biti veliko iskušenje. Znači, kada se pojavi ta osoba pred sudnji dan, to će biti iskušenje za čitav dunjalu. Ljud će vjerovati da je to Bog, neuzu billahi ta'ala, da je to božanstvo. Počet će da ga slijede. Međutim, u tom vremenu, ko bude pravi musliman, ko bude pravi mu'min, ne bude licemjer, Allah dželešanu će dati da vidi na njemu. U nekim hadisima poslanika alejhi salatu vesselam je došlo da će mu na čelu pisati nevjernik. Da će mu na čelu pisati nevjernik. Ko bude mu'min iskrenog imana, Allah dželešanu će mu dati mogućnost tu da to vidi. Ali u svakom slučaju, to je iskušenje, jedno od najvećih iskušenja nad njom. Kao što mi svaki dan smo u dodiru sa iskušenjima. Svaki dan smo u dodiru sa stvarima koje nas odvraćaju od Allahove dželešanu vjere. Međutim, ovo iskušenje će biti posebno iskušenje. I zato nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem putio da molimo Allaha dželešanu da nas sačuva od tog iskušenja, a i ovdje nas je uputio u ovom hadisu o kojem sada govorimo, da onaj koji nauči prvi 10 ili zadnji 10 ajeta sure El Kehf, usima min ad-dajjal, da će ga to sačuvati od dajjala. Dobro, sad postavljamo jedno pitanje, postavlja se pitanje. Zašto, šta će ga u stvari sačuvati od dajjala? Da li će ga sačuvati od dajjala samo to što poznaje ti 10 ajeta? Jer, draga braćo, ovdje trebam da ukažem na jednu stvar. Normalno, ko čita komentar Kur'ana, nailazili ste na hadise u kojima se govori o odlikama određenih kur'anskih sura. Naprimjer, ko bude učio tu i tu suru, sačuvat će ga od toga i toga. Ko bude učio tu i tu suru, sačuvat će ga od toga i toga. Pa ste sigurno čuli za hadis, ko bude učio suru Kehf, da će ga to sačuvati, ko bude učio suru Vakija, da će ga to sačuvati od siromaštva. Sada se ovdje postavlja jedno pitanje. Pitanje o kojem su raspravljali islamski učenjaci. Šta je to što će čovjeka sačuvati u stvari? Da li je to njegovo samo pamćenje tih kuranskih ajeta ili je to nešto drugo? Ili je to ono što je došlo u toj kuranskoj suri? Pa ono što je došlo u toj kuranskoj suri od ajeta i značenja tih ajeta, to je u stvari što ga sačuva. Znači, to je u stvari što promijeni njegovo shvatanje, pa mu da kako da se postavi u određenoj prilici, pa ga Allah dželešanu sačuva od tog fitneluka, od tog belaja, od tog iskušenja i tako dalje. Pa tako se ovdje misli o tome da onaj koji razumije kuranske ajete, te određene sure, da je to ono što će ga sačuvati. I zato ovdje tačnije, kada govorimo o ovoj kuranskoj suri, ovom hadisu, ko nauči 10 ajeta, Imam Nevevi rahmetullahi alejhi kaže, kada govori o tome kako će ga ti 10 ajeta sačuvati od Dajjala, kaže sebebu zalike ma fi awwaliha min al-ajaib wal-ayat. Kaže uzrok toga, to jest uzrok toga da će ga Allah dželešanu sa ti 10 ajeta sačuvati od Dajjala, kaže uzrok toga jeste što u prvi 10 ajeta ove kuranske sure se nalaze dokazi i čuda. Nalaze se al-ajat wal-ajaib, ajeti i čuda. Faman tadabbaraha lam yaftatin bid dajjal, pa onaj ko duboko razmisli o tim ajetima i onaj čije te pouke i poruke uđu u srce, kaže lam yaftatin bid dajjal, njega dajjal neće odvesti u iskušenje. Njega dajjal šta? Neće odvesti u iskušenje. Zatim također ovdje imamo hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojima se uopšte govori o odlici ove kuranske sure. Tako je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu od Abu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, jedan događaj koji se desio sa jednim ashabom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da otvorimo, koji se zvao Usaid ibn Hudajr. A to je da jedne prilike ovaj ashab koji se zvao Usaid ibn Hudajr, on je bio ashab Ansarija iz plemena Aus, umro
za vrijeme Omera radijallahu ta'ala anhu. Ovaj ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam je bio jednog dana fi mirbedihi. To je znači nešto ko što danas ima, ljudi imaju štale, pa imaju ono gdje suše meso, tako su Arapi imali gdje bi čuvali hurme, gdje bi čuvali svoje hurme. I kaže jednog dana i ovaj ashab koji se zvao Usaid ibn Hudaj bio u tom mjestu koji se zove Mirbed, gdje bi Arapi ostavljali hurme. I tu je bio također njegov konj. I kaže, učio je Kur'an, počeo da uči Kur'an, u drugim hadisima je došlo da je to sura Al-Kahf. Kaže, njegov konj se uznemirio. Kaže, fađa'ala farasu tanfir. Kaže, njegov se konj uznemirio. Pa kaže, stao sam sa učenjem, pa kaže, počeo sam da učim, kaže, on se ponovo uznemirio. Pa sam stao, pa sam ponovo počeo, pa se, kaže, ponovo uznemirio. On je normalno šta? Znači, on je počeo sa učenjem Kur'ana i vidio kako se konj uznemirio. I mislio je to da je to radi nečega, slučajno. Pa je stao sa učenjem da vidio čemu se radi. Međutim, konj se onda bio uznemirio. Kad je on ponovo počeo da uči, konj se je ponovo bio uznemirio. I tako tri puta. Kaže, sve dok nisam se prepo, kaže da će od tog kretanja, uznemiravanja, kaže da će nagaziti na mog, odnosno da će prijeći preko mog sina Jahije, koji je tu bio blizu. Pa kaže ovaj ashab, pa sam ustao i pogledao iznad sebe. I kaže, vidio sam nešto, kaže, poput oblaka. Mithlu dhulle. Kaže, vidio sam nešto poput oblaka. I kaže, na njemu se, kaže, nalazi toliko, kaže, amthalu suruj. Kaže, na njemu se nalazi nešto poput svjetiljki. Na njemu se nalazi nešto poput svjetiljki. I kaže, kada sam digao glavu, kada sam prestao sa učenjem, kaže, otišlo je, kaže, arađat hatala araha. Kaže, podigla se daleko na nebesa, kaže, tako da nisam više mogao da vidim. Pa sam, kaže, otišao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam otišao Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao Allahu poslaniče, učio sam Kur'an, pa mi se desilo tako i tako. Pa sam prestao, pa sam opet, pa sam prestao, pa sam opet. Kada Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam to rekao i rekao Allahu poslaniče, onda sam digao glavu i vidio sam nešto mithlu dhulla. Vidio sam nešto poput oblaka. وفيه امثال السرج. I kaže, na njemu se nalazi nešto poput svjetiljki. Međutim, kad sam digao pogled, kad sam prestao sa učenja, عرجت حتى لا أراها. Kaže, otišlo je kao da ga ne vidim. Pa kad je to rekao Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, je rekao, tilka l-malaika kana tastami'u laka. Kaže, to su bili meleci koji su došli da slušaju tvoje učenje Kur'ana. Tilka l-malaika kanat to su bili meleci koji su došli da slušaju tvoje učenje Kur'ana. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Walau qara'ta", kaže da si nastavio. "Walau qara'ta", da si nastavio da učiš, "la asbahat yaraha an-nas la tastatiru minhum". Kaže da si nastavio da učiš, kaže osvanuli bi, kaže ljudi bi ih vidjeli, kaže onakvi kakvi oni jesu. Ljudi bi ih vidjeli koga meleke onakvi kakvi oni jesu, to jeste kakvi oni jesu u pravom svom obliku. Ovaj hadis je zabilježio ima Muslim u svom sahihu. Također ima Muslim je zabilježio sličan ovaj hadis od Bara, da kaže poslanik, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, tilke sakinatu tanazzalat ma'al Kur'an. Kaže, to je smiraj koji se je spustio sa Kur'anom. To je smiraj koji se je spustio sa Kur'anom, odnosno radi Kur'ana. Nisam naišao na komentar u kojem se kaže ono što ću vam spomenuti, međutim, Allah najbolje zna da je uzrok toga što je konj bio uznemiren, jeste što je Allah dželešanuhu životinjama, kao što je došlo u nekim drugim hadisima, dao mogućnost da vide te neke stvari iz nevidljivog svijeta. Pa kao da je konj osjetio da dolaze i vidio da dolaze meleci i radi toga se bio uznemirio. Jer kao što je došlo u jednom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, u kojem govori o kaburskom iskušenju, kaže, mogu svi da čuju. Kaže, svi mogu da čuju kaburskom iskušenje, osim čovjeka. Znači, i životinje, i džini, svi mogu da čuju kaburskom iskušenje. Kako se ljudi kažnjavaju svojim kaburima, kaže, osim čovjeka. Allah najbolje zna da to možda upućuje na tu stvar. Znači, draga braćo, ovdje vidimo da kuranske sure, u kojima, da kažemo, o određenim kuranskim surama u kojima se govori o fadilatima i o vrijednostima tih kuranskih sura, da čovjek neće dostići tu vrijednost osim ukoliko razumije ono čemu se govori u toj kuranskoj suri. I draga braćo, to je stvar
koju toliko puta napomenu. I kaže, i zato, draga braćo, da Allah Đelešanu učini da naši životi budu provedeni što više sa Kur'anom. Jer nema na dunjalu ko ljepšeg užitka od toga da čovjek osjeti slast prilikom učenja Allahove Đelešanu. I da zna značenje toga. Kur'an, Allah Đelešanu ti poslao pismo, poslao ti poruku od Allaha subhanahu wa ta'ala. Iz milosti. Allah Đelešanu milost prema tebi. Zar nećeš naučiti šta ti Allah Đelešanu poručuje? Šta su pouke? Šta su poruke toga? I zato ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam su učili od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam komentar toga što je objavljeno Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. Generacije koje su došle posle tabiini su učili od ashaba, su učili komentar Kur'ana, značenje kur'anskih sura, isto onako kao što su od njih učili sunnet, odnosno praksu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato kaže šeikhul islam ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, وتلقى التابعون التفسير عن الصحابه كما تلقوا عنهم علم السنه كاجي زاتو سو تابعيني كاجي تابعيني سو اوتشلي اود اصحابا تفسير داچيني قرانا استو اونوكو كاو شتو سو اودي اوتشلي سنه كاو شتو اوتشلي براكسو الله وكسانيكا صلى الله عليه وسلم اي مام تبري وسو ان تفسيرو يزابيلجيو بردايو سا فيرودوستوني ملانصا برينوسالاتسا اود عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه اود عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى ودوس عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ده يقوليو بس ده يقوليو كان الرجل منا شوفيك مجنما تو يست أصحاب كان الرجل منا إذا حفظ 10 آيات كذا بنوتشو 10 قرآنسكي آية نابميت كذا بنوتشو 10 قرآنسكي آية نابميت لم يتجاوزهن حتى يعرف معانيهن نبي برشاو نسلديشي 10 قرآنسكي آية سيدوكشا sve dok ne bi naučio njihovo značenje. Sve dok ne bi naučio njihovo značenje. Isto tako je ovaj imam zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Abi Mulejke, jednog od učenjaka, da kaže, vidio sam, da je rekao Mesruk, kaže, vidio sam Mujahida. Mujahid je bio ko? Jedan od učenjaka tabiina, bio je učenik Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Vidio sam kako dolazi Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu i pita ga tafsir. Pita značenje kur'anske ajeta. A kaže, sa sobom imao elvah, sa sobom imao ploče. Na čemu je pisao? Pa kaže, kad mu šta rekao, bi to zapisao. Pa kaže Mujahid, kaže, sve tako. A kaže, Ibn Abbas mu govori, uktu, piši sve dok ti kaže. Pa kaže, onda je Mujahid rekao, kaže, hatta sa'altu an tafsir kulli. Kaže, tako je bilo sve dok ga nisam pitao o čitavom Kur'anu. O čitavom Kur'anu dok ga nisam pitao. A u drugoj predaji, ovaj učenik Ibn Abbas, Mujahid, zvao se Mujahid, jedan od poznatih mufessira. Znači, zapamte, Mujahid je bio učenik od Ibn Abbas. A poslanik sallallahu alaihi wasallam je za Ibn Abbas rekao je da je tarđumanul Kur'an. Da je to komentator Kur'ana. Jer Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam je dovio za njega, Allahumma allimhu ta'wila. I upućivo Allahu djelašanu dovu za njega, govore, Allahu dragi, poduči ga značenju Kur'ana. Poduči ga značenju Kur'ana. Je govorio, Mujahid je rekao, kaže, aradtu l-Qur'ana ala ibn Abbas thalatha aradati. Kaže, tri puta sam predočio, proučio Kur'an pred Ibn Abbasom. Tri puta. Kaže, svaki put, poslije svakog ajeta bi ga zaustavio i pitao bi ga o njegovom značenju. Tri puta sam predočio, proučio Kur'an pred Ibn Abbasom. Pazite, Kur'an od početka. Kaže, min fatihatihi ila hatimatihi. Od početka do kraja. Tri puta od početka do kraja, kaže, nakon kraja svakog ajeta bi ga zaustavio i pitao bi ga o značenju tog kuranskog ajeta. I pitao bi ga o značenju tog kuranskog ajeta. Znači, ponovo ponavljamo, tri puta kaže. Draga brać, ovo je pravilo u životu. Ovo nas uči kakav da imamo u životu odnos prema Kur'anu, prema Allahu Đelešanu u knjizi. Ne samo da učiš, pogledaj koliko treba da se žrtvuje. Kaže, tri puta sam predočio. Kaže, od početka do kraja, na kraju svakog ajeta bi ga pitao, na kraju svakog kuranskog ajeta bi ga pitao o značenju toga. Na kraju svakog ajeta bi ga pitao o značenju toga. Prije nego što pođemo sa komentarom ove kuranske sure, ono što bi se reklo tahlili ili temeljitim, preciznim, znači gdje uzimemo svaki kuranski ajet, sa njim se družimo, ja bi ipak danas ostao samo na jednom uvodu,
Znači da kažemo nekoliko sura, nekoliko stvari vezano za ovu kuransku suru, kao što smo rekli. I da sada uopšte, braćo, dotaknemo se malo toga na jedan način da podstaknemo jedni druge, da vidimo o čemu to govori ova kuranska sura. Ovo je, kao što smo rekli, prvi put se družimo tumačujući jednu dužu kuransku suru. Ova kuranska sura ima 110 ajeta. I možda uzet će nam vremena, možda i godinu dana, da završimo sa komentarom ove kuranske sure. Ali bitno je da završimo. Da uzmemo pouke, poruke i da to sprovedemo u svoj život. Međutim, na samom početku, da kažemo ipak uopšte o čemu to govori, koji se tematika dotiče, koje se tematike spominju u ovoj kuranskoj suri. Kada se kaže sura Al-Kahf, sura pećina, odmah sigurno znate da se zove po tome, zato što se u toj kuranskoj suri spominje jedan događaj, jedan kuranski događaj, u kojima se govori o mladićima iz pećine. U kojima se govori o mladićima, o skupini omladine iz pećine. Odnosno, kao što ste slušali, skupina omladine koja je živjela u jednom vremenu, kada ljudi nisu obožavali Allah subhanahu wa ta'ala, kada su ono rekli, hajde bježimo odavde, gdje ćemo? Znači ljudi odvraćaju da obožavaju Allaha, čine Allahu dželešanu širk, daj da se negdje sklonimo, pa da mi činimo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, daj da se zajedno družimo, mi koji smo povjerovali u Allaha dželešanu. Pa su tako otišli u jednu pećinu i Allah dželešanu je dao da tu zaspu. Allah dželešanu je dao da tu zaspu i da u tom snu ostanu 300 godina. I da u tom snu ostanu 300 godina. Zato kažemo da ova kuranska sura je kuranska sura u kojoj se spominje nekoliko kuranskih kazivanja. Kuranska sura u kojoj se spominje nekoliko kuranskih kazivanja. Prvo kazivanje o mladićima iz pećine. Drugo kazivanje o Musi. A? Putovanju Muse i onoga. Prije kazivanje o dvojici. Prvo kazivanje o mladićima iz pećine. Drugo kazivanje o Musau i Hidru. I treće kazivanje o Zulkarnejnu. O čovjeku kojim je Allah Đelešanu dao vlast i na istoku i na zapadu. Spominješ još jedno kazivanje o dvojici ljudi, jednom bogatom, jednom siromaštom. Draga breću, kuranska kazivanja je nešto na što posebno treba da obratimo pažnju. Allah Đelešanu na više mjesta, na dosta mjesta u Kuranu spominje razna kuranska kazivanja. Kazivanja, priče, kazivanje ovom poslaniku, kazivanje o nekom čovjeku kojem se ne spominje ime, međutim to je kazivanje. Priroda čovjeka, priroda svakog čovjeka jeste da voli priče, da voli kazivanje. I zato negdje kada, na primjer, ljudi mi prije, ono kad ljudi na selima, znači bio je uvijek neko koji je znao fino da priča, koji je znao ljudima da priča. Bilo sada je sto bila baš priče ili da sto bilo one lovačke, nije bitno. Međutim, priroda ljudi je da voli slušati priče. I zato mi dan danas, kada čujemo nekoga, kada nam priča neku priču, bilo iz rata, bilo odavde, čovjek voli da to sluša. Međutim, ovdje treba da obratimo pažnju na jednu stvar. A to je kakva je razlika između ti opšti, običnih kazivanja i kuranskih kazivanja. Jer jedan broj islamskih učenjaka kaže da više od trećine Kur'ana su kuranska kazivanja. Da više od trećine Kur'ana da su to sama kazivanja. Draga braćo, prvo treba da znamo. Kad su pitanje uopšte kazivanja, treba da znamo dvije stvari u vrh glavi. Prvo, da su to kazivanja koje su istina. Koja su istina od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je istina i čovjek ukoliko posumlja u to kazivanje. I 1%, 1%, ne do Bog, čovjek sa tim čini kufru. Čovjek sa tim ide u nevjerstvo. Jer to je nešto o čemu Allah subhanahu wa ta'ala govori i na više mjesta kaže inna hada la qasas subhan. Ovo su istinita kazivanja. Druga stvar jeste da namjera tih kuranskih kazivanja nije historija. Nije da znamo historijske činjenice. Kada je bilo, ko je bio glavni lik, ko je bio sporedni lik, ne. Nego da isti kazivanja uzimamo pouke i poruke. Da isti kazivanja uzimamo pouke i poruke. I zato kod nekih komentatora Kur'ana, kada se vratite, na primjer, šejh Sadi rahmetullahi alejhi u svom tefsiru, nakon sure Jusuf, na kraju sure Jusuf, spomenuo je 50 pouka i poruka iz sure Jusuf. 50 pouka i poruka. A jedan broj islamskih učenjaka su iz sure Jusuf uzeli 1000 pouka i poruka. Su iz sure Jusuf izvukli 1000 pouka i poruka. Znači, to je namjera kuranskih kazivanja. Namjera kuranskih kazivanja jeste da vidiš
koja je pouka i poruka? Zbog čega Allah Đelešanu spominje ove momke ispečene? Evo, spomenuli smo sada ova tri kuranska kazivanja. Zbog čega Allah Đelešanu spominje ove momke ispečene? Da bi svakom mladiću sve do sudnjeg dana dao jedan slikovit primjer kako svoja vjera treba da se čuva. Kako bi nam Allah Đelešanu, znači mimo toga što imamo naredbe, što imamo zabrane, Allah Đelešanu nam navodi jedan slikoviti primjer. Navodi nam jednu scenu da vidimo kako, slikovito da vidimo kako jedna skupina, jedna grupa omladine treba da izdrži na pravom putu. I da čovjek, ono što smo prije govorili, nikada ne smije da kaže teško je. Ne može se. Pogledajte ovog primjera. To je bila nekoliko mladih ljudi koji su živjeli u vremenu ljudi i vladara koji nisu obožavali Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, oni su čistotom svoje prirode, svog razuma i onoga što su čuli od istine, oni su povjerovali u ono što su došli, sa čim su došli poslanici. I zato su okupili i rekli, kako da obožavamo Allah subhanahu wa ta'ala? Kako da obožavamo Allah subhanahu wa ta'ala? I onda su otišli da se sklone od tog fitnaluka, otišli u jednu pećinu i Allah Đelešanu učinio čudo. Allah Đelešanu u njihovom primjeru dao jedno čudo. Znači dao nešto neprirodno. Znači neprirodno je. I nije ni malo obično da čovjek provede u snu 300 godina. Međutim, Allah Đelešanu je ovdje dao jedan dokaz, jedno čudo. Da oni provode 300 godina u snu. Znači da vidi omladina sve do sudnjeg dana, svi oni koji budu učili Kur'an, kako vjera treba da se čuva. Zbog čega Allah Đelešanu nam spominje primjera Musa i Hidra? Musa onda kada je rekao da je najučeniji na zemlji, da je najučeniji što ima na zemlji, Allah Đelešanu mu rekao, idi jednome, ima nešto da te on poduči. I zato koliko je ljudi da Allah Đelešanu sačuva, kojima Allah Đelešanu podario znanje, međutim, zavede ga njegovo znanje. Njegovo znanje ga zavede. I umjesto da se posveti tom znanju i radu po tom znanju, on se oda dunjalučkim stvarima. I Allah Đelešanu nam u ovom kuranskom kazivanju govori o edabu onoga koji traži znanje. O edabu onoga koji traži znanje. Zbog čega nam Allah Đelešanu govori o Zulkarnein? Ko je bio Zulkarnein? Bio je vladar kojim je Allah Đelešanu dao mešarik al ardima magaribaha. Dao da zavlada i istokom i zapadom. Znači Allah Đelešanu mu dao toliku vlast. Da imao vlast i na istoku i na zapadu. Čitav dunjaluk bio njegov. Čitav dunjaluk bio njegov. Međutim, bio pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Bio pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, nije bio ohol. I Allah Đelešanu dao ovo kazivanje svim onima kojim Allah Đelešanu dao imalo vlasti. Kojima dao imalo da budu odgovorni za nešto, da ne smiju da budu oholi. I dao nam primjer nekoga kojim Allah Đelešanu dao dunjaluk, a taj dunjaluk ga nije odveo sa pravog puta. Zatim, draga braću, u suri Al-Kahf imamo jedan lijep primjer ispravljanja pogrešnih svatanja. Jedan lijep primjer ispravljanja pogrešnih svatanja. Mi prije svega trebamo da se upoznamo dobro sa jednom činjenicom. Da se dobro upoznamo sa jednom činjenicom. I da se sa tim pomirimo. I da to postane sastavni dio našeg života. A to je da je Kur'an taj koji ispravlja naša svatanja. Da je Kur'an taj koji ispravlja naša svatanja i mi treba da se tome pokorimo. Znači, nekada kada nešto, na primjer, razmišljamo, pa o tome pričamo, pa želimo to da uradimo. I, na primjer, vidimo, dođu kuranski ajeti i to koriguju. Mi treba tome da se pokorimo. I da ne budemo ustrajni na tome, da kažemo ne, ono što sam ja, do čega sam ja došao i što sam ja skontao, to je ispravno. Ne, to je oholost. Kada ti dođe kuranski ajet i vidiš da se u tome koriguje tvoje mišljenje, da se ispravlja tvoje pogrešno shvatanje, ti treba tome da se pokoriš. A prije svega treba da se u svom životu pomiriš sa jednim pravilom, a to je da samo je Kur'an taj koji ispravlja i koriguje naše shvatanje. Pa je tako bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za vrijeme objave, za vrijeme dolaska objave, ljudi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi, kao oni koji su predati bili objavi i živjeli su potpuno sa objavom, bili su u susretu sa ljudima, u susretu s raznim ljudima, s vjernicima, s nevjernicima, nailazili su na razna potraživanja od tih nevjernika. Pa su nekada bili skoro da se odazovu u tom pozivu. Međutim, ondje gdje je bilo neispravno, dolazi i Kur'an da to koriguje. Ili, na primjer, nekada kada dolaze mušrici i traže nešto od muslimana, traže nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dolazi objava koja daje do znanja kako treba da se postupi. Pa tako, imamo jedan primjer, ćemo spomenuti samo iz ove kuranske sure. A to je kao što se prenosi, da su došli, normalno, za vrijeme
jedan od prvih koji su povjerovali u Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio je Bilal radijallahu ta'ala anhu, bio je Suhejb, bio je Habab. Međutim, oni su bili ljudi koji su bili siromašni. Znači, za to vrijeme i za te uslove u Mekki, oni nisu bili neki uglednici. Bilal je bio ko? Bio crni rob. Međutim, prihvatio islam. I zato sjećate se onog događaja, spominjali smo osvajanje Mekke, kada je Bilal popeo da uči ezan i kada je ovaj rekao Allah se smilovao mom ocu, pa je umro prije nego što je ovo, prije nego što je ovo vidio. Pa su tako došli mušrici, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, glavešine. Oni koji nikada nisu primili islam, koji nikada nisu imali namjer, niti su primili, niti su povjerovali Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I došli su rekli Allahov poslanika, Muhammed, rekli smo Muhammede, kaže, mi bi se s tobom družili. Mi bi s tobom se družili, mi bi s tobom sjedli. Međutim, kada vidim ovu fukaru, ove miskine, kad vidimo Bilala, kad vidimo Hababa, kad vidimo Suhejba, ne možemo s tobom da sjednemo. I zato ako mogneš njih malo udalji, a da mi dođemo tu s tobom i da mi ono, znaš, s tobom pričamo. Jer ko su oni? Oni su, znači, siromašni. Oni su ono što bi se reklo fukare. Oni su, znači, očima ljudi bili neko ko su. Međutim, bili su vjernici. Bili su vjernici. Povjerovali su Allahu od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I tada Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje ovaj kuranski, jedan od kuranskih ajeta iz sure Al-Kahf. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad dunya. Pogledajte obraćanje Allahu poslaniku sallallahu alayhi wa sallam. Kaže, ti se čvrsto drži. Ti se čvrsto drži oni koji se mole svom gospodaru jutrom i večeri, želeći da steknu njegovo zadovoljstvo. A nemoj se okretati od njih, želeći dunjaluk. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wa ittaba hawahu. A ti nemoj se, kaže, povesti za onim. Kaže, nemoj biti sa onim, kaže, čije srce daleko od istine, koji slijedi svoje strasti i tako dalje. Znači, pogledajte kako dolazi ovdje kuranski ajet da ispravi to mišljenje, to svatanje. Znači, taj fenomen koji je dan danas prisutan, draga braću, i dan danas je prisutno među ljudima, i dan danas je prisutno među muslimanima. Među muslimanima i koji klanjaju, znači, da on kada bira sebi društvo, da on bira sebi, znaš ono, da društvo treba da bude šminka neka, što bi se reklo. A oni muslimani jedni što dolaze i tako dalje. Znači, nisu oni da se sa njima sjedne, da se sa njima popriča i tako dalje. Međutim, neko tamo koji je pod navodnicima ugledan, pa makar bio da bio najveći, najnemoralniji čovjek, sa njim, znači, sa njim se treba družiti zato što on ima ugled u nekom društvu. Dolazi Kur'an i ukaziva nam na neispravnost, da kaže, na bolest takvog svatanja. Jer Allah dželešanuhu nas uči da su braća oni koji vjeruju Allah subhanahu wa ta'ala, koji su pokorni Allah subhanahu wa ta'ala, a ne oni kojima Allah jalla šanuhu dao, kojima Allah jalla šanuhu dao neki ugled, tako da kažemo, neku poziciju. Jer pogledajte danas kakvi se budala ima na pozicijama. Kakvi se budala i glupana ima na pozicijama. I kada bi čovjek mislio da je to neka vrijednost kod Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi ta'ala, kad bi, ako čovjek misli da je to vrijednost, može da kufr počini u Allah subhanahu wa ta'ala. Da vjeruješ da Allah Đelešanu odliku tog nekog budalu koji je tako nemoralan, koji krši Allahove Đelešanu granci, da vjeruješ da je njega Allah Đelešanu odliku radi njegove bogobojaznosti da je došao na to mjesto. Nije to odlika kod Allah subhanahu wa ta'ala, odlika je bogobojaznost. I zato, draga braćo, Kur'an dolazi taj koji ispravlja ovakva, shvatanja. Neki dan čitam i nailazim na jedan hadis. Znači, hadis baš ovo o čemu govori. Subhanallah, hadis je za razmišljanje. Znači, koris ovoga o čemu sada govorim. Hadis zabilježi imam Buhari u svom sahihu. Od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu. Pogledajte ko je bio Ebu Hurire. Skoro nema dersa, nema predavanja, da ne kažemo možda najmanje nekoga puta. 3-4 puta zabilježi imam Buhari ili Muslim od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu. Znači, ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji je najviše prenio hadisa od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zamislite te odlike koje Allah dželle šanuhu dao tom ashabu, Ebu Hurajri. Bilo je, znamo koliko ashaba, međutim nije bilo toliko koji su prenijeli, koji su bili sebeb, uzrok, da i drugi ljudi čuju od poslanika sallallahu alaihi wa sallam koliko je bio sebeb Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu. Znači odliku koju je Allah dželle šanuhu dao na dunjaluku, pa toliko hadisa je preneseno od Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu. U hadisu ima Buhari je zabilježi od Ebu Hurire. U hadisu je govori o Ebu Hurire. Kaže Ebu Hurire, govori o sebi. Kaže, jednog dana me, kaže, zadesila tolika glad.
džuhd wal džuh. Tolika teškoća, tolika tegoba i tolika glad, kaže da sam izašao na ulicu. Da sam izašao na ulicu. I kaže, sreo sam Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala an. Sreo sam Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala an. Kaže, wastaqra'tuhu ajetan min kitabillah. I rekao sam mu, kako ono bio onaj ajet u Kur'anu? Kaže, da me podsjeti na ajet, ono ko znao je jedan dio, međutim, ko drugi, kako ono ide. Ja mu rekao, ne znam li zaboraviti, nego ono u smislu kako ono ide dalje. Pa me radijallahu ta'ala anhu također nije znao ga na pamet. Pa je ušao u kuću, vidio kako je i vratio se i rekao. Ebu Hureyre rekao, dobro. I kaže, nastavio sam dalje da idem. Kaže, pa sam pao na svoje lice od gladi. Znači, toliko sam bio gladan. Došla mi je muka, kaže, pa sam pao ala vajhi. Min al džuhdi wal džuh. Kaže, pao sam na svoje lice od gladi i od tegobe. Pa sam, kaže, došao sebi, a iznad mene je stajio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, došao sam, a iznad mene je stajio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa me je uveo u svoju kuću. Pa je rekao da mi se donese posuda sa mlijekom. Pa sam, kaže, popio. Pa mi rekao, pio opet. Pa kaže, sam popio. Pa mi rekao, pio opet. Pa kaže, pa sam popio, kaže, sve dok nisam došao sebi. Kaže, sve dok nisam ispravio svoj želudac. Pa sam, kaže, izašao odatle i kaže, ponovo sam sreo Omera, radijallahu ta'ala anhu. Ponovo sam sreo Omera ibn al-Khattaba. Kaže, Omere, kaže, pitao sam te onaj ajet. Pitao sam te onaj ajet. Wala ana aqra'u laha minka. A kaže, Allah mi znao sam ga bolje nego ti. Pitao sam te za onaj ajet, kako ide ono dalje. Pitao ga kako ide ono dalje, da bi ga ovaj, ne bi li ga ovaj uveo u svoju kuću. Da mu kaže, hajde Bujru muđi, pa ne bi li mu rekao, uzmi malo nešto da jedeš. Međutim, Omeru radijallahu ta'ala anhu nije palo to na pamet, nego je samo izašao i ono po vanštini, rekao mu kako ide ajet. Kaže, pitao sam te, wala ana aqra'u laha minka. A ja sam ga, kaže, Allah mi bolje znao nego ti. Pa kaže Omer, ali kaže, neko je drugi bio preći od tebe. Allah Đelešanu nekome je dao. Znači, počastio nekoga da nahrani siromaha. Znači, i sad to, draga braćo, ako te Allah Đelešanu počasti nekada da nekom siromahu dadneš, Allah Đelešanu je tebe počastio. Znači, nemoj da gledaš sebe, dao sam, nego ti si tu počašćen da uradiš neko dobro djelo. A onaj kom je daješ, njega treba da gledaš na posebnoj dereži. Jer Allah Đelešanu preko njega tebe počastio. Allah Đelešanu je preko onog siromaha tebe počastio da uradiš tako dobro djelo. Jer da nije tog siromaha, ti ne bi mogao da uradiš to dobro djelo. I zato sa posebnim ihtiramom i posebnim poštivanjem treba da gledaš onoga siromaha, onoga fukaru kome je daješ. Jer te Allah Đelešanu počastio preko njega. I da kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, tako mi Allaha, kaže Omer, kaže da sam te uveo u kuću. Kaže da sam to učinio, draže mi je nego da sada, kaže, imam stado crvenih deva. Nego da sada imam stado crvenih deva. A znamo, govorili smo da crvene deve, znači da je to bila vrsta deva i to je nešto najvrednije kod Arapa. Arapi kad bi nešto ono naj, rekli bi stado crvenih deva. Kaže, draže mi nego da imam stado crvenih. To jeste da sam imao priliku da uradim to dobro djelo, bolje mi je nego ne znam šta od dunjaluka. Zatim, draga braćo, ova kuranska sura govori također, nećemo da broje sad sve o čemu govori, nego uopšte dajemo jednu sliku. Ova kuranska sura govori o prizorima sudnjeg dana. Ova kuranska sura govori o prizorima sudnjeg dana. I mi smo tumačili, mislim u tri predavanja, tumačili smo suru Al-Qiyam, suru sudnjeg dana. Međutim, koliko je samo čovjeku potrebno, koliko mu je samo potrebno iz dana u dan da se prisjeća sudnjeg dana. Koliko li je samo, draga braćo, čovjeku potrebno iz dana u dan da se prisjeća sudnjeg dana. Jer Allah mi, ovo svi znam, ali ovaj dunjaluk je čudo. Ovaj dunjaluk je čudo. I pogledajte kako ljudi se odazivaju ovom dunjaluku koji je proklet kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako se odazivaju ovom dunjaluku i ostavljaju Allahu dželešanu granice. I zato Allah mi, razmišljajte o dobi. Allah mi, ja o toj dobi razmišljam nešto u zadnje vrijeme, pa razmišljajte i vi o njoj. O dobi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam,
A to je bila doba koju je poslanik alejhi salatu vesselam najviše dobio. Ja muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik. O ti koji upravljaš, koji okrećeš srca, okreni naša srca prema imanu. O ti koji upravljaš srcima, okreni i čvrsti naša srca na imanu. Ovo je bila doba koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem među doba koje je najviše dobio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato pogledajte, zato sam rekao kako je ovaj dunjaluk čudo. Pogledajte ljude, Allaha mi, iz dana u dan gledamo, svjedoci smo ljudima koji su bili, ono što se kaže tu, govorili su jednu priču, govorili su o islamu, govorili su o imanu, govorili su o dobrim djelima, govorili su kako nikada ne bi to uradili, međutim, nekoliko dana prođe, ljud se promijenu. I zato pogledajte hadis poslanika alejhi salatu vesselam Muslimu. Kaže, bojte se iskušenja koji će biti poput mrkle noći. Kaže, čovjek će osvanuti kao musliman, a omrknut će kao nevjernik. Osvanut će kao mu'min, vojim si kafiran. Yusbihu mu'minan, vojim si kafiran. Osvanut će kao musliman, kao mu'min, a omrknut će kao nevjernik. I zato pogledajte danas ljudi, govori o svojim principima. Međutim, ostavi taj svoj princip za mjesec, za dva, za tri, za četiri, za pet. Za godinu dana, nije bitno. Ostavi svoj princip. Radi čega? Radi tog dunjaluka. I zato, znači Allah dželle šanuhu je taj dunjaluk učinio da iskušenje ljudima. Taj imetak je učinio iskušenje ljudima. I ljudi rad tog imetka ostavljaju svoju vjeru. Da Allah dželle šanuhu sačuva. Baš kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu, yabi'u dinehu bi'arad min ad-dunya. Prodat će svoju vjeru za nešto malo dunjaluka. Prodat će svoju vjeru, svoje principe radi jedne žene. Radi jedne žene, a dunjalu koji ima hiljadu. Međutim, vidi jednu, ta nema drugi. Sve će predat što ima od svoje vjere. Zato, on misli da neće, ali hoće. I zato kažemo, iz dana u dan vidimo ljude koji kažu, ja to da uradim, da Allah dželešanu saču. To da uradim, a'udhu billah. To da ostavim, a'udhu billah i ta. Međutim, vidiš ga, za dva, tri mjeseca, četiri, nema više. Pregazio sve te svoje principe, pregazio sve ta svoje problem. Draga braćo, toga se treba bojati. I to su ibreti da čovjek uzima istoga pouku i poruku. I zato pogledajte ove dove Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte ove dove, o ti koji okrećeš srca, učvrsti naša srca na islamu, na imanu. Draga braćo, kaže vam po stoti put, dunjaluk nije odlika kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A mi mislimo da je odlika kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato dano trčimo za tim dunjalukom. Ne kažemo ovdje na uzubillahi ta'ala nemoj raditi, ostavi posao, ne. Treba čovjek da radi, ali čovjek treba da bude zadovoljan sa onim što mu je Allah dželle šanuhu dao. Radi, umori se, međutim, budi zadovoljan sa onim što ti Allah dželle šanuhu dao. Jer onaj, draga braćo, imetak je veliko iskušenje. Imetak je veliko iskušenje. I zato nemoj nikada dobiti Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu povećaj mi. Imetak. Povećaj mi imetak ako u tome je hajde za mene. Pogledajte Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam po tri dana nema šta da pojede. I zato subhana neki dan, Allah mi, ovo je stvari razmišlja. Uzmem tefsir šeha Sa'da. Otvorim, da tamo najđem na jednu stvar, nekad sam je bio podvuku u tom tefsiru, međutim, kod je nikad nisam vidio svojim očima. Kaže šeha Sa'da, komentar jedan kuranski ajet. I kaže u ovom, iz ovog ajeta se izvlači pouka da je dozvoljeno, pazite ovo, da je dozvoljeno da uputiš dovu Allahu Đerlešanu, da tom i tom nekom, znači nekom tvojom bratu, nekom tvojom bližnjem, da uputiš Allahu Đerlešanu dovu da mu Allah oduzme imetak ako ga to odvraća od istine, ako ga to odvraća od pravog puta. Dova, da je dozvoljeno da uputiš Allahu Đelešanu i da kaže Allahu dragi. Znači da bude neko. Ono, dobar bi. Međutim, sve što više ima imetka, sve više ohol. Sve više je to, ode neđe tamo, ode lijevo, desno, gubi se na dunjaluku. Zato ga, kaže sad iz jednog kuranskog ajta, izvlači pouka da možeš Allahu, oduzmi mu imetak, ako će ga odvrati od pravog puta. Međutim, pazite, za koga to odvraća od pravog puta? Nemojte sada, ako god ima para, razmišljati ga nekad je Allah odrađen. Ne. Voli Allah Đelešanu da mu podari i daje. Međutim, ako vidiš čovjeka kojeg savjetuješ, kojem ukazivaš, međutim, vidiš da mu je taj dunjaluk zavrtio pamet.
savjetuješ ga, govoriš mu ajete, hadise, ništa, uputi Allahu dželešanu da Allahu dragi osranio njega i metak. Jer Allah mi, da neko bude fukara, da neko bude fukara na dunjalku, je bolje nego da završi u džehennemskoj vatri. Da vidiš svog brata, da vidiš svoju sestru, da vidiš svog nekoga, da završi u džehennemskoj vatri. Da Allah dželešanu sačuva. Pa makar koliko je najmanje, koliko čovjek može boraviti u džehennemskoj vatri. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam da će čovjek, da najblaža kazna na ahiretu će biti da čovjek bude u džehennemu, da mu vatra bude do članaka. A da će od toga vrijeti njegov mozak. Da će od toga vrijeti njegov mozak. I zato, draga braćo, ponavljam. Ovo koliko, milijon puta kad ponovili, nije dovoljno. Nego o tome trebamo razmišljati. Zato pogledajte, samo u suri Kef, Allah dželešanu o tom dunjalku govori na više mjesta. Na nekoliko mjesta. Na prvo kaže, ne treba, kaže u smislu, nemojte, da povodite se za tim dunjalkom. Pa onda kaže i metak i djeca, sve je to iskušenje. Pa onda kaže primjer dunjalka je vaki. Pa nam Allah dželešanu navodi primjer dvojice. Jednoga koji je bio bogat, koji je bio ohol. Kojim Allah dželešanu dao veliku bašću, veliki vrt. Međutim drugi koji imao malo, međutim šučurao Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako je ovome ostavio, a kako je ovome uništio. I zato, draga braću, ova kur'anska sura nam ponavlja na više mjesta kad se govori o prizorima sudnjeg dana. A ponovo kažemo i vraćamo se na to. Koliko smo u potrebi, koliko smo u potrebi da se sjećamo sudnjeg dana, iz dana u dan. I zato vidite svako malo, kur'anski ajeti. To je subhanallah, mudrost Allah subhanahu wa ta'ala. Kur'anski ajeti, koliko god da se govorilo o nekoj temi, o propisima ovome, ovome, eto ajeti o sudnjem danu. Ide ovo, eto ajeti o sudnjem danu. Ide, eto ajeti o sudnjem danu. Da te podsjeti na taj sudnji dan na koji ćemo se svi vratiti. I zato, draga braćo, ta iskušenja dunjalučka o kojima smo govorili, za kraj da kažem, i ovo za kraj samo ako zapamtimo, bit će dobro. Šta je najbolja zaštita od dunjalučkih iskušenja? Koja je najbolji zaštita od dunjalučkih iskušenja na koja ćemo nailaziti svaki dan? Najbolja zaštita od toga je u kur'anskom ajetu gdje Allah dželešanu kaže afala yatadabbaruna al-Qur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Razmišljanje o Kur'anu. Razmišljanje o Kur'anu je najbolji lijek za svaku bolest. Traži sebe u Kur'anu. Uzmi Kur'an, čitaj prijevod značenja. Traži sebe, jel te Allah dželešanu negdje spomenuo? Allah dželešanu je svakog godina spomenuo u Kur'anu. Spomenuo njegov hal, spomenuo njegovo stanje. Traži sebe i nađi sebi pouku u ovom kazivanju. Nađi sebi poruku u ovom kazivanju. Nađi sebi odgovor u ovom kur'anskom ajetu. Danas dođe čovjek i kaže, imam problem. Danas dođe čovjek i kaže, imam problem. Ima li danas neko na dunjalku da nema problema? Da dođe neko i kaže, imam problem. Ne kaže, imam problem sa ženom. Zove, kaže, sestra, imam problema s mužem. Ovaj kaže, imam problema sa ovim. Kaže, imam problema sa džinom. Ili džin ima problema s tobom možda. Ovaj kaže imam problema sa ovim. Nema toga na dunjalu koji nema problema. Međutim, gdje tražiš lijek za svoje probleme? Hoćeš lijek za svoje probleme? Ja ti kažem, traži sebe u Kur'anu. Efela je tadabbaruna u Kur'anu. Zašto ne razmisle o Kur'anu? I zato je šejh Nasir al-Umar, nam se Allah smiluje i podari mu zdravlje. Jedan od najvećih šejhova, najvećih učenjaka današnjice. U jednom svom predavanju spominje i kaže, došao mi je čovjek i rekao mi, šejh ima problem, daj mi rješenje. Pa mu kaže šejh, šejh mu je odgovorio, razmisli o Kur'anu. Spomenuo mu kur'anski ajet, efela je tadabbaruna al-Kur'an. Zašto ne razmisli o Kur'anu? Pa kaže on šejh, ja da razmišljam, kaže ja od tebe ne bi tražio odgovor. Kaže ja da razmišljam, da hoću da razmišljam, ne bi od tebe tražio, ne bi dati odgovor. Međutim, odgovor je efela je tadabbaruna al-Kur'an. Treba da znate da svaki čovjek danas ima neki problem. Međutim, traži sebe. Imaš problem. Imaš problem sa ženom, imaš problem s mužom, imaš problem, sestri ima problem s mužem, imaš problema s nekim svojim bratom, imaš problema na poslu, imaš problema, traži. Allah dželešanu je objavio Kur'an kao lijek ljudima za svaku bolest, kao rješenje za svaki problem. I zato Allah dželešanu traži od tebe da samo uložiš vremena, da uložiš vremena da potražiš taj odgovor. Jer koliko puta čovjek traži, traži i dođe, vidi jedan kur'anski ajet, kaže Allah. Ljudi primili islam zato što su vidjeli samo jedan kuranski ajet. Pročitali samo jedan kuranski ajet. Čovjek nije mogao da nađe odgovor za svoje probleme.
u svom životu. I uzeo sve knjige, čita, uzeo da čita Kurani, vidio tamo najviše, ajde, kaže, ovo sam. Ovo je, kaže, rješenje za moje probleme, čovjek prihvati islam. Draga braćo, to je zadaća svih nas muslimana. I zato oživljavanje tefsira, oživljavanje praktičnog tefsira je obaveza svih u nas. I zato ponovo vam kažem, namjerno smo odabrali ovdje da se ova naša predavanja budu iz tefsira, samo zato kako bi se naučili da živimo sa Kur'anom i da to što naučimo, da naučimo kako bi to spravili u praksu. A molim Allah subhanahu wa ta'ala da naš život učini u okrinju Kur'ana, da učini u okrinju Allahu dželle šanuhu riječi. Tako, za Allahu dželle šanuhu pomoć sljedeće subote, nastavljamo, odnosno, ili da kažem, počinjemo sa onim komentarom u smislu ajet. U ajet molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam učini, da nam podari izdržljivosti, da nam podari ustrajnosti i da završimo sa komentarom ove kuranske sure, naravno, uzimajući što više pouka i poruka. Fa sallahu subhanahu wa ta'ala nagradi, ja kulu qavli hada, astagfirullaha li wa lakum fa astagfirullaha.